Dok vlast uporno priča kako je stanje u Srpskoj stabilno, privreda je na kolenima. Pao je izvoz, a porastao deficit. Zvanični podaci govore da je izvoz u Republici Srpskoj u padu, deficit je povećan za 32,3%, a industrijska proizvodnja je smanjena za 6,7%, ali zato rastu javni prihodi koji su u prva tri kvartala ove godine povećani za 13% i iznose oko 3 milijarde maraka. To znači da su od lošeg stanja u privredi profitirali jedino javni prihodi. Postavlja se pitanje da li je to možda i jedan od razloga zbog čega se niko ne bavi privredom u Srpskoj. Izgleda da je sve ono na što su fokusirane vlasti u stvari kako prikupiti što više javnih prihoda, a kako će to štetu donijeti i kratkoročno i dugoročno životnom standardu građana i rezultatima poslovanja privrede, to im je najmanje važno. Ako tome dodamo i neumjereno zapošljavanje iz političkih razloga i veza u javnom sektoru, što sve dodatno opterećuje privredu, možemo sve to staviti u kontekst zašto praktično svi ekonomski pokazatelji padaju, a javni prihodi i dalje rastu. To govori da smo zanemarili privredu, kad se tome doda i loša politička klima, onda ni ne čudi što na spisku najboljih kompanija nema ni jedne iz Republike Srpske, kaže Zoran Pavlović. Mi smo potpuno zapostavili mogućnost i potrebu stvaranja dobrog poslovnog ambijenta, pogotovo imajući u vidu ove sankcije od strane američke administracije prema ljudima iz Banja Luke i firmama iz Banja Luke, da niko ne želi da ulaže. I onda kada to pogledate, onda vi ne možete govoriti o bilo kakvom privrednom razvoju, neću kažem rastu, nego baš razvoju. Tako da smo sami sebe doveli u situaciju da više nemamo kompanija. I privreda Federacije i Republike Srpske su u lošem stanju, ali u nerazvijenom tržištu i ekonomiji kakva je u BiH, privatni sektor u Federaciji BiH je daleko jači i zato u krajnjem bilansu izgleda da je bolja situacija u Federaciji. Zajedničko, a negativno za obe privrede je to što je većina kompanija uvozno orijentisana i činjenica da mali broj vlasnika kapitala na tome ostvaruje profit. Različite su strukture ekonomija Federacije i Republike Srpske i u tom segmentu ne treba baš pretjerano upoređivati jedne i druge subjekte. Ali ono što je izvjesno je da veći broj velikih subjekata postoji u Federaciji u kojima je dominantan privatni kapital, što može sporadično i značiti da je bolji ambijent za razvoj velikog privatnog kapitala u Federaciji nego što je to možda u Republici Srpskoj. Ono što bi možda pomoglo privredi koja je odavno na koljenima je Otvoreni Balkan, jedinstveno tržište rada i milioni evra iz Evropske unije predviđenih odavno za privredu u BiH, ali sve je to samo misaona imenica jer nadležni nemaju interes da kroz ispunjavanje reformi za pošteno tržišno nadmetanje stvore dobru poslovnu klimu.